Veliki broj penzionera iz opštine Stara Pazova je zainteresovan za besplatan odlazak u banje, jer oporavak doprinosi njihovom krhkom zdravlju, a također im mnogo znači i pogodnost rehabilitacije bez plaćanja. Neki su je već koristili, a neki se sad prijavljuju po prvi put. Predala sam, pa vidit ćemo šta će biti. Šta ste popunili, kakve su želje? Pa tri banje, ne znam. Vrdnik i još, Lenci i još nešto. Pa takve su mi želje, blizu, da mi je malo bliže. Išla sam u banju, ali ono, na rate, potplaćuješ tele godine. Međutim, ove godine ja vidim da od toga neće biti ništa. Sjerinska banja 50, ovaj prolom 60, mi to ne možemo sebi priuštiti. Išla sam u Vrdnik pre nekih 7-8 godina, bilo je lepo, super, sve je bilo u redu. E sad, prošle godine sam bila ispod crte, nisam. Mogućnost da se prijave imaju svi korisnici penzije koja ne prelazi 37.809 dinara. Također i oni koji osim domaće primaju i inostranu penziju, ali do navedenog iznosa, i oni koji ovo pravo nisu koristili u posljednje 3 godine. Prijave se primaju u mesnim udruženjima, a u Staroj Pazovi će do 2. marta raditi svakodnevno osim nedelje od 9 do 13 časova. Potreban je ček od posljednje penzije, lična karta i medicinska dokumentacija. Dođu i pitaju i vrate se, odu po dokumentaciju, upisuju se, tako da nema potrebe da se žuri. Mi smo tu, čekamo i dobrodošli se da podnesu, da što veći broj penzionera bude zadovoljna i da bude odobreno da koriste banju besplatno. Naše je da upišemo sve zainteresovane koji ispunjavaju uslove, a to šaljemo posle u PIO fondu u Sremsku Mitrovicu, i Sremske Mitrovice to ide na lekarsku komisiju u Novi Sad, oni određuju, a država je odredila po opštinama koliko članova od ukupnog članstva penzionera ima pravo da ide. Sve potrebne informacije se mogu dobiti i u opštinskom udruženju penzionera.